Pozdrav svima. Zamislite da ovdje imate neku matricu sa mnogo redova koji se bave prodajom iz perioda u period i vama treba da brzo vidite koje podatke hoćete, na koje podatke možda treba da obratite pažnju, na koje ne treba. Hajde sada da prvo napravimo samu matricu, znači period 01, period 02 i recimo da ima nekih 18 perioda, jer bi to bio neki, na primjer, period od godinu i po dana. 17, 18, evo ga, CTRL-B. Ali ako sada hoćemo sami da generišemo svoju matricu, stavit ćemo rand between. Rand between kaže returns a random number between the numbers you specify. Ok, rand between 10 i 160 kao kod Radovana trećeg. CTRL-C. Ovo smo već prešli i sad, pošto mi ne želimo da udaramo jedan po jedan, a ako bismo htjeli da skočimo, on bi nas odveo skroz dole do kraja, radit ćemo sljedeću stvar. Shift i page down. I sada će on skakati ovako kao što vidite po 20 i nešto redova. I Ctrl V da pustimo. Ako sad probamo da uradimo, na primjer, Ctrl V ili šta god da uradimo, on će opet generisati sve brojeve. Pošto mi to želimo da izbjegnemo, ostavit ćemo ove brojeve koje imamo. Sada ćemo cijelu matricu opet primjenjujući Ctrl, Shift i strelice, Ctrl C, Alt, Ctrl V, Paste Values i Alt, H, A, C da ih stavimo na sredinu. To je ovo ovdje. Znači možete Home pa kliknete ovdje, a možete i Alt, H, A, C. Kada stisnete Alt, vama će se ovdje pojaviti gdje želite da uđete. Ako hoćete u Home tab, onda idete H, ako hoćete Insert, onda N i tako dalje. Ovo ovdje customizaciju ću vam pokazati nešto kasnije tokom kursa. Za sad, eto, počnite polako da uvodite neke skraćenice. I ovdje ćemo reći chart. In cell chart. Kako ćemo njih da nađemo? Kliknemo u ćeliju gdje želimo, idemo Insert i stavit ćemo line. Data range će nam biti ovaj ovdje, a location range on će staviti, kao što vidite, S2, ali će zaključati. Kliknemo u ćeliju location range i otključavamo dok ne otključamo. I kažemo OK. Ctrl C kao sa funkcijom. Idemo strelicu na dole, Ctrl strelica na dole da bismo došli do kraja, Ctrl Shift strelica na gore, Ctrl V i evo. I sada mi stičemo predstavu šta se dešavalo sa prodajom proizvoda ili sa čime već iz perioda u period. Dobro, ovo nam ovdje ne treba. I sada vi, na primjer, gledajući ovdje trendove, možete vidjeti šta vam je bitno, šta vam nije bitno. Također, još jedna od primjena funkcije rand between jeste ako hoćete da generišete neku tablicu, na primjer, sa prodajama ili, na primjer, ako vodite turističku agenciju, pa na koji način će ljudi ići, da li će ići autobusom, avionom, kombijem, sopstvenim prevozom i onda ćete, na primjer, ako imate ovdje prevoz, da ne biste sad stalno kucali voz, avion, sopstveni, vi ćete uraditi sljedeću stvar. Ctrl-X je cut, Ctrl-V i stavit ćete 1, 2, 3. I što smo još rekli? Kombi. Dobro. Ko da je bitno. Naprimjer, ali ako agencija nudi mogućnost prevoza kombijem, onda će staviti to. I reći ćete ovako. VLOOKUP rand between i rand between 1 i 4 tačka zarez lookup array nam je ovo ovdje i stavit ćemo F4 zarez 2, odnosno tačka zarez 0 i sada ćete opet moći tako. Onda druga stvar koju možete da uradite jeste lokacija na koju idu, onda možete smeštaj. Jeste vidjeli kako sam menjao ovdje, tako je on ovdje generisao nove brojeve i radio. I sad, na primjer, ovdje ćete staviti ime putnika, tu se opet igrajte sami da li će se zvati ovako ili onako. Ali šta možete da uradite ovdje? Lokacija će biti, ne znam, Budimpešta, Hanioti, Pevko Hori
I šta ćete raditi ovde? Ovde ćete za lokaciju staviti VLOOKUP ran between 1 i 3, tačka zarez, i ovo vam je sad bitna tabela u kojoj gledate, tačka zarez 4, tačka zarez 0. Aha, nije 4, nego je 3, zato što ima... I sad vidite, ove će ići kombijem, tamo ove će ići i tako možete da se igrate. S druge strane, ono što je specifično kada koristite funkciju ran between jeste da će on gotovo izvesno imati jednaku raspodelu prvog, drugog, trećeg i četvrtog elementa. Ukoliko vi želite, Ctrl C, Alt Ctrl V, ukoliko vi želite da utičete na raspodelu, odnosno ako će, ne znam, 70% ljudi ići autobusom, vi ćete onda generisati brojeve od 1 do 10, pa ćete na 7 ili 8 mesta staviti autobus, na 2 mesta ćete staviti sopstveni prevoz i na jedno mesto ćete staviti avion, na primjer, kod putnika koji idu za Grčku. Eto, tako da to je taj primjer. Hvala najlepše.